2013. se, što se tiče lokalnog budžeta, na to mislim, vrlo stabilno realizovala i mi smo potpuno likvidni. Da kažem, najprostije, imamo para na računu da možemo da izvršimo sve svoje obaveze. Čak će deo para biti prenešen i u 2014. godinu i tim parama koje prenesemo u 2014. godinu ćemo pokušati da zakrpimo rupu koja se javlja u nedostatku budžeta za 2014. godinu zbog promjena ovih zakonskih propisa o kojima ste pričali, u kojoj ste u najavi emisiji rekli skoro 200 miliona, tačnije blizu 150 miliona dinara će budžet za 2014. biti manji nego 10%. U 2013. Tako je. Mi ćemo taj novac koji prenesemo iz 2013. dobrim delom zakrpiti tu rupu, ali ja kažem, umjesto da krpimo rupu, šta mislite da je 2014. bila za 150 miliona dinara više od 2013. Sa ovom razlikom od minus 150 mi bi pričali o 300 miliona više za budžetske korisnike, a sa čak prenešenom cifrom od blizu 150 miliona iz 2013. pričali bi o dosta velikom parama koje bi manje više uložili sigurno 70% na infrastrukturu, a 20-30% na subvencije. Mi smo dakle od budžeta od blizu milijardu i po ostvarili sigurno realizaciju od blizu 93-4%. Što može da se... I budžet je živa stvar i nikad ne može da izgleda isto budžet za 2014. niti za 2015. 2016. i tako dalje. Činje da stiže. Pa evo, ja sam vam objasnio, znači, pokušao sam da apsolutno objasnim kako se radi i ta leva prihodna strana i desna rashodna i mislim da svake godine skrojimo budžet koji se, koji je realan i dokaz za to je procenat ostvarenja budžeta. Dakle, ako vi imate procenat ostvarenja preko 90%, to je za svaku pohvalu. I to je dovoljan signal da ste vi skrojili realan budžet. Ja sam siguran da će i budžet u 2014. da se realizuje preko 90%. Dajte mi procenat, sad ću morati tako, koliko su naše pirotske pare, a koliko stigne iz Beograda tih milijarda i po? Pa iz, pa može, dakle, nekad je transferi iz Republike su bili preko 30%, sada su oni smanjeni na nekih od milijardu i po 300 miliona, pa vi računite, to je nekde oko 20%. Dakle, sve ostalo sve crpe odavde. Sve ostalo je, dakle, porez na zarade, koji je najizdašniji prihod, koji je negde 670, 80, blizu 700 miliona dinara. Sa tim iznosom ste ušli u, da, u procenu i sada. Zatim prihod od poreza na imovinu, drugi porezki prihodi, kao što je porez na prenos apsolutnih prava, nasljeđe i poklon, kapitalne transakcije, da, i tako dalje, zatim komunalne takse, naknada za uređenje gradskog građevinskog zemljišta, naknada za korišćenje od fizičkih lica, da je prenešena u poreznu imovinu, ali od pravnih je ostalo. I to je otprilike to, da